Hladno vrijeme, kiša i vjetar danas su dodatno povećali dramu izbjeglica na makedonsko-grčkoj granici, nedaleko od prelaza Bogorodica nasuprot grčkoj F-zoni. Na ničijoj zemlji, gdje je u ovom trenutku oko 1000 izbjeglica, među kojima je mnogo djece, situacija je veoma teška, što dodatno pojačava nervozu migranata koji se nalaze u blatu i okruženi velikom količinom đubreta. Policija novinarima ne dozvoljava razgovor sa migrantima, koji pak traže da novinari ugase kamere i prestanu da ih snimaju, jer, kako kažu, nisu životinje. Izbjeglice su prljave, izmučene, od policije traže da ih propuste, a od novinara pomoć i zaštitu. Najčešće se čuje dječji plač, plaču mala djeca, dok ona starija na engleskom ponavljaju: "Gospodine, pustite nas da pređemo." Incidenata na sreću nema, ali uslovi za njihov boravak na ničijoj zemlji su veoma loši. Na raspolaganju imaju desetak montažnih toaleta i cisternu sa vodom. Među migrantima su i jedna reportažna kola stranih registarskih tablica. Volonteri UNHCR-a im dijele hranu, a pripadnici makedonske policije tvrde da se upravo u tim trenucima, kada su prisutni i predstavnici nevladinih organizacija, migranti pretvaraju i pokušavaju da predstave svoju dramu većom nego što ona objektivno jeste. Policajci tvrde i da će svi migranti biti propušteni, te da su oni tu da bi spriječili stampedo. Ceo prizor dodatno potresnim čine stalne molbe starijih i djece da im se omogući prolaz. Sa druge strane, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, kao i ambasador Rusije Aleksandar Čepurin, ocijenili su danas da su izbjeglice smještene u civilizovanim uvjetima i da se Srbija jako humano, kako kažu, ophodi prema njima. Čepurin je istakao da je na osnovu onoga što je vidio u Preševu, Beogradu, a sada i u Kanjiži, odnos srpskog naroda prema migrantima jako human i oni moraju da budu zahvalni državi što im je omogućen smještaj u civilizovanim uslovima, kao i prelazak preko Srbije. Nazivajući masovan talas migranata arapska jesen, Čepurin je rekao da je taj talas nastavak, kako kaže, arapskog proljeća koji se, kako navodi, kao bumerang vraća onima koji su sve to započeli. "Moramo maksimalno humano da se odnosimo prema migrantima", rekao je Čepurin, ističući da Rusko-Srpski humanitarni centar aktivno radi na pomoći u zbrinjavanju migranata. Ministar Aleksandar Vulin je rekao da je od 1. januara do 20. avgusta kroz Srbiju prošlo skoro 90.000 tražilaca azila, od kojih je samo u avgustu 23.057. "Brojevi su ogromni, ali uspjeli smo da svim migrantima obezbijedimo barem hranu i medicinski izbrinemo. Ovdje niko nije prošao, a da nije osjetio pomoć Srbije", poručio je Aleksandar Vulin. "Srbija je, iako manja i siromašnija od drugih na ovom prostoru, kada je humanost u pitanju, pokazala da je mnogo veća i organizovanija", rekao je ministar Vulin. On je zahvalio Rusko-Srpskom humanitarnom centru na pravovremenoj i konkretnoj pomoći koja je omogućila da se u Preševu i Kanjiži riješe problemi zbrinjavanja migranata.